Novi javni oglas za ugovorno angažovanje instruktora i popisivača za popis stanovništva koji će biti sproveden od 13. novembra do 15. decembra bit će raspisan sutra, saopštili su iz Uprave za statistiku Monstat. Javna zdravstvena ustanova Dom zdravlja Budva je povodom Svjetskog dana borbe protiv dijabetesa organizovala akciju tokom koje su zainteresovani sugrađani mogli da izmjere nivo glikemije u krvi, informišu se o bolesti i mjerama prevencije. Članovi reprezentacije Crne Gore, bokseri Petar Lješević i Nikola Lekić, plasirali se u četvrtfinale Evropskog prvenstva za seniore do 22 godine koje se održava u Budvi i Podgorici. Vrijeme s jutra umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša, a ponegdje i pljuskovi, uglavnom krajem dana prestanak padavina i smanjenje oblačnosti, vjetar mjestimično umjeren do jak, najviša dnevna temperatura vazduha 20 stepeni. Dobroveče, uvaženi gledaoci, pratite Polis. Novi javni oglas za ugovoreno angažovanje instruktora i popisivača za popis stanovništva koji će biti sproveden od 30. novembra do 15. decembra bit će raspisan sutra, saopštili su iz Uprave za statistiku Monstat. Iz Monstata su ukazali da će oglas biti raspisan u popisnim komisijama svih jedinica lokalne samouprave. Oni su naveli da je prethodno objavljeni javni oglas za ugovoreno angažovanje instruktora i popisivača poništen, a samim tim i izbor svih kandidata za instruktora i popisivača na osnovu tog oglasa. Navodi se da je to uslovljeno izmjenom uredbe o utvrđivanju perioda sprovođenja popisa stanovništva, domaćinstava i stanova i referentnog momenta popisa, kojim se propisuje novi period sprovođenja popisa. Kandidati koji su u prethodnom javnom oglasu priložili kompletnu dokumentaciju, potrebno je da povodom ponovljenog javnog oglasa podnesu popisnoj komisiji samo popunjenu prijavu za učesnike u popisu, kaže se u saopštenju. Iz Monstata su kazali da će se, ukoliko ne podnose novu prijavu povodom ponovljenog javnog oglasa, smatrati da osoba nema potpunu dokumentaciju i neće biti razmatrana u procesu izbora kandidata. Javna zdravstvena ustanova Dom zdravlja Budva je povodom 14. novembra Svjetskog dana borbe protiv dijabetesa organizovala akciju tokom koje su zainteresovani sugrađani mogli da izmjere nivo glikemije u krvi. Svjetski dan borbe protiv dijabetesa je ujedno i najveća svjetska kampanja kada je riječ o prevenciji ove bolesti, koja, prema riječima doktorice Tanje Drobnjak, specijaliste porodične medicine, poprima oblike pandemije. Ona je istakla da su zadovoljni interesovanjem građana i dodala da su svi zainteresovani dobili promotivni materijal u kom su mogli da pročitaju sve što je vezano za pravilan način života. Dijabetes jeste jedna bolest koja je teška, opasna, hronična, nezarazna i poprima te pandemijske karakteristike. Ona je opasna zbog toga što može dugo da ostane neprepoznata i neotkrivena, a onda dovodi do brojnih komplikacija po organizmu i onako se zakomplikuje život sa tim stvarima koje dijabetes radi u našem organizmu. Znamo da povećani nivo glikemije u krvi oštećuje krvne sudove po sistemima, pa na nivou centralnog nervnog sistema dovodi do tih ishemijskih promjena, dovodi do moždanog udara na krvnim sudovima srca, dovodi do oštećenja, do angine pectoris, do ateroskleroze, do infarkta miokarda, na bubrezima može da dovede do oštećenja bubrežnih arterija, pa znamo da dosta dijabetičara koje onako imaju neizbalansiran taj način života i ne koriste redovnu terapiju, ne pridržavaju se tih preventivnih mjera, mogu da nažalost završe i sa dijalizom. Zatim dovodi do oštećenja perifernih krvnih sudova, pa onda dovodi do smanjene prokrvljenosti na periferiji, peckanja, trnjenja, grčeva, kasne te komplikacije do kojih dovodi dijabetes jesu, znamo i sami, gangrene, amputacije. Zbog toga se i stavlja ovako veliki akcenat na promociju zdravlja i pogotovo mjerenje glikemije u krvi. Milijana Đukić je medicinska sestra koja godinama radi u dispanzeru za dijabetes i ističe da je prevencija dijabetesa ključna i da bi Budva trebala da ima svoje udruženje dijabetičara koje bi se uz pomoć medicinskog osoblja u Budvanskom domu zdravlja izborilo da što više efikasnih lijekova stavi na listu Fonda za zdravstveno osiguranje.
Druga stvar što bih ja vidjela kao jednu svijetlu tačku i efikasnu borbu protiv ove pošasti je vršnjačka edukacija. Tu bi recimo na nivou školskih ustanova već u ranim godinama, znači u najnižim razredima od kontrole obroka koje majke spremaju da se edukuju i djeca, da prenesu, jer dijete najviše čuje. Oni su od nas odrasli malo i zbune i manje slušaju, ali ta lična iskustva, pogotovo u Budvi, čak ja mislim da ima i u osnovnoj školi, u srednjoj, nekoliko slučajeva dijabetičara na inzulinu, tako da bi se mogli upotrijebiti i tu djecu, da edukuju sve vršnjake na vrijeme. Šta to znači pravilno uzimanje tih užina, obroka školskih, nadalje recimo u razredima, starijim razredima srednje škole, oni jako uspješno mogu da vode tu kampanju i da budu karika u toj borbi. Na svakom koraku treba širiti svijest. Ukoliko naši sugrađani nisu bili u prilici da danas dobiju informacije i izmjere nivo glikemije u krvi, to mogu uraditi u savjetovalištu Budvanskog doma zdravlja. U Crnoj Gori se prošle godine zbog dijabetesa ljekarima za zdravstvenu pomoć obratio 27,761 oboljeli, saopštili su iz Instituta za javno zdravlje i dodali da je od toga bilo više od 3,1 hiljade novootkrivenih osoba sa tom bolešću. U Crnoj Gori se prošle godine zbog dijabetesa ljekarima za zdravstvenu pomoć obratio 27.761 oboljeli. Saopštili su iz Instituta za javno zdravlje i dodali da je od tog bilo više od 3.1 hiljade novootkrivenih osoba sa tom bolešću. Iz Instituta su ukazali to povodom 14. novembra Svjetskog dana borbe protiv šećerne bolesti, čija je tema pristupe savremenoj njezi dijabetesa koja je dio globalne kampanje u naglašavanju važnosti sistemske brige društva o osobama sa dijabetesom. Oni su naveli da su povodom Svjetskog dana borbe protiv dijabetesa uz podršku Ministarstva zdravlja i u saradnji sa Medical CG organizovali prvo od tri planirana predavanja za zdravstvene radnike. U okviru predavanja je, kako su naveli, iz Instituta za javno zdravlje predstavljen novi program protokola nadzora nad dijabetesom i faktorima rizika u Crnoj Gori, koji je osmislio, izradio i dizajnirao Institut za javno zdravlje. Iz instituta su kazali da je cilj programa unapređenje praćenja osoba sa dijabetesom kroz sistemske preglede i upotrebu tehnologije, posebno softvera za praćenje podataka. Sistemske konstelacije su izuzetno učinkovita tehnika koja u vrlo kratkom vremenu omogućava dobijanje uvida kako ući u srž nekog problema, te ukazati na moguća rješenja, o čemu se najčešće govori na radionicama. Sistemske konstelacije su fenomenološki, transgeneracijski, iskustveni, vanvremenski i vanprostorni metod kojim se može uspješno uticati na razne vrste problema. Cilj sistemskih konstelacija je energetsko balansiranje sistema kojim pripadamo. Sistemske konstelacije to vrlo uspješno rade, odnosno metoda je takva da vrlo uspješno dolazimo do uzroka određene zdravstvene teme, odnosno simptoma, pošto je zapravo simptom uvijek taj koji ljudima posluži kao tema za ovakvo dolazak zapravo na radionicu. Na koji način se zapravo, i to je ono što ljude najviše interesuje i to je uvijek ono što ja volim da istaknem, na koji način se zapravo dolazi do iscjeljenja, jer je to krajnji cilj, kako se dolazi do iscjeljenja određenog zdravstvenog problema, kako mi to volimo da kažemo. Uvijek se razrešenje i iscjeljenje desi onog trenutka kad nađemo uzrok, toga što nas muči. I to poredim sa situacijom, recimo, kad se nalazimo u prostoriji i neki nas zvuk uznemirava. Mi možemo da sebi stavimo i slušalice na uši i da zatvorimo uši i da pojačamo neki drugi zvuk, ali će taj zvuk uvijek da nas sačeka kad mi te barijere, odnosno načine da mi sebe zaštitimo, otklonimo. Onog trenutka kad dođemo do mjesta odakle zvuk zapravo dolazi, mi smo riješili problem. Tako i u ovom slučaju, dakle, s obzirom da se metoda bavi, transgeneracijskim prenosima određenih informacija koje često budu trauma, otklanjanjem tog transgeneracijskog mjesta, odnosno mjesta sa kojeg potiče izvor određenog izazova, to prestaje da bude naša tema. Čanović objašnjava koja je razlika između psihoterapije i sistemske konstelacije. Uvijek je to odnos terapeut-klijent, da se mi razumijemo. Međutim, razlika je u tome što
Ova metoda funkcioniše po principu morfogenetskog polja predstavnika i rada na nesvjesnom bez razgovora. Jer klijent dođe i samo mi kaže temu. I to je sve što ja treba da znam. I ništa ga drugo ne pitam i ništa on ne mora. Niti da razgovara, niti da iznosi kako se osjeća, niti bilo šta. Sve to može terapeut da vidi u polju, mislim, taj prostor u kome borave ljudi, u kome se kreću, u kome pokazuju to kako se osjećaju i šta zapravo u tom trenutku treba terapeut da vidi. Sve se zapravo dešava bez razgovora i to se zove, jeli, morfogenetsko polje. Mi ga tako zovemo, prosto tomu je naziv od nastanka metode. Dok u drugim, recimo, situacijama i drugim metodama dosta se bazira na razgovoru, jer je prosto to tako. Terapeut je čovjek koji postavlja pitanja, daje određene instrukcije, a klijent je taj koji se trudi da nađe duboko odgovor u sebi. I to je za klijenta nekad jako zahtjevno. I terapeutu je još zahtjevnije kako da mu pomogne. Radionice sistemskih konstelacija održavaju se na svakih 40 dana u Podgorici, a svi zainteresovani mogu se informisati putem društvenih mreža. Studentski parlament Univerziteta Crne Gore podnio je zahtjev za izgradnju novog studentskog doma u Podgorici. Zahtjev je upućen i najvišim državnim instancama, a od novoizabrane 44. vlade Crne Gore očekuju pozitivan odgovor. Predsjednik studentskog parlamenta Univerziteta Crne Gore Andrej Vukčević istakao je za agenciju Medija Biro da je izgradnja novog studentskog doma u bilo kom obliku u bilo kom studentskom centru u Crnoj Gori dobrodošla i da je to nešto što je u javnom interesu. Sama izgradnja novog studentskog doma u bilo kojem trenutku, zapravo i u bilo kojem od studentskih centara u Crnoj Gori je uvijek dobrodošla. Mislim, prosto mislim da postoji javni interes i mislim da ćete teško naći nekoga ko će reći da to nije nešto što je potrebno i nije nešto što na čemu treba raditi. U svakom slučaju, posebno kada govorimo o Podgorici kao glavnom gradu, u posljednjem periodu zaista postaje jasno da je novi studentski dom prosto nužan iz prostog razloga što u proteklih par godina sve više studenata koji ispunjavaju sve formalne uslove za ostvarivanje prava na smještaj u studentskom domu. Podsjeća da je posljednji izrađeni studentski dom otvoren prije više od deceniju 2013. godine, a da je od tada porastao broj studenata koji studiraju u Podgorici, kako na državnom, tako i na privatnim univerzitetima. Posljednjih godina su rasle cijene privatnog smještaja, koji stoga postaje nepristupačan za studentski budžet. Po dosadašnjem predmetnom pravnom aktu, pravo na studentski dom su mogli ostvariti samo studenti koji određenu godinu studija upišu po prvi put. Imajući u vidu kakva je situacija u Podgorici sa zakupom, odnosno iznajmljivanjem smještaja, privatnog smještaja i koliko to problema može da izazove za jednog studenta i njegovu porodicu, smatramo da bi dobro bilo da pravilnik koji predstavlja pravni akt i negdje pravni okvir za ostvarivanje prava za smještaj u domovima treba da predvidi i ove studente. Naravno da se i oni rangiraju po određenim kriterijima. Svjesni smo da u ovom momentu teško da bi čak i sve i da se to predvidi u ovim kapacitetima moglo uopšte da dođe do useljavanja takvih studenta. Međutim, kao što sam rekao, ukoliko nekako su zahtjevi povezani, te ukoliko se ovaj prvi ispuni u smislu novog studentskog doma sa ozbiljnim jednim kapacitetima, smatramo da ćemo u godinama koji dolaze, barem dio studenta koji se nalaze u toj situaciji, moći da zadovolje svoju potrebu za smještaj. Ovo je samo dio pitanja koja se trebaju aktualizovati u susret 17. novembru kao Međunarodnom danu studenata. Problematika na koju se već godinama u Crnoj Gori traži odgovor je i neusklađenost između potreba tržišta rada i sistema visokog obrazovanja. Pa definitivno jedna od glavnih problema koje želimo i radimo na tome i nadamo se zaista da imali smo dosta nestabilnu političku situaciju i nedovoljno političke volje da se uhvati koštac sa jednim neusklađenošću, sa jednom neusklađenošću između tržišta rada, potreba tržišta rada i sistema visokog obrazovanja kroz zakon o visokom obrazovanju, ali i neke druge zakone koje tangiraju konkretne zakonom uređene profesije poput advokature, tužilaštva, sudstva i sl. Kao neko koje je s pravom fakulteta, siguran sam da dobar dio mojih kolega zna da zbog ovog trenutne neujednačenosti sa sistemom 3+2 imamo velike probleme sa ostvarivanjem uslova za polaganje pravosudnog ispita. Osim težnje da skrene pažnju na ove probleme i krene sa njihovim rješavanjem, Studentski parlament Univerziteta Crne Gore ovogodišnji Međunarodni dan studenata planira da obilježi objavljivanjem prvog broja časopisa Glasnik studenata Univerziteta Crne Gore i nizom drugih aktivnosti na cijelom univerzitetu.
Broj slučajeva porodičnog nasilja, femicida i govora mržnje i dalje je zabrinjavajući i posljedica je izostanka adekvatne, pravovremene i odlučnije reakcije u preventivnoj dimenziji gonjenja tih delikata, upozorio je ombudsman Siniša Bjeković. Evropska komisija je u ovogodišnjem izvještaju za Crnu Goru konstatovala da su najranjivije grupe u društvu i dalje bile izložene diskriminaciji, govoru mržnje i zločinima iz mržnje. Komisija je navela da su trend porasta broja femicida s nedovoljnim odgovorom od vlasti, slučajevi javno izražene mizoginije, rodno zasnovanog nasilja i nasilja nad djecom i dalje ozbiljni razlozi za zabrinutost. Bjeković je agenciji MINA, komentarišući ocjene o ljudskim pravima u Crnoj Gori, kazao da i iz institucije ombudsmana u kontinuitetu upozoravaju na iste drastične trendove, kao što su broj slučajeva porodičnog nasilja i femicide, kao posljedice izostanka adekvatne pravovremene i odlučnije reakcije u preventivnoj dimenziji gonjenja tih delikata. To nije posljedica samo izostanka reakcije državnih organa, jer nam društvo u cjelini pokazuje indiferentnost prema ovoj pojavi, a ponegdje uslovljava da žrtva postaje društveni problem, a ne počinilac, rekao je Bjeković. On je kazao da na to treba dodati različite oblike govora mržnje i drugih formi uvredljivog ophođenja prema ženama, naročito onima iz javnog života, primarno politike. NVO Spiritus Movens realizovala je niz društveno značajnih projekata namijenjenih mladima od 15 do 30 godina, među kojima su Sex Edu ili Psiha u fokusu. Njihov cilj je, kako kaže član te nevladine organizacije Balša Gvozdenović, da osnaže i ohrabre mlade u budvi da postanu budući lideri u svojim zajednicama. Mladi u Budvi suočavaju se sa ograničenim prilikama za aktivno uključivanje u zajednicu i razvoj liderstva, što rezultira neiskorištenim potencijalom i neispunjenim potrebama zajednice, smatra Gvozdenović. U generalu, što se tiče mladih u Budvi, mislim da je to na neki način zamrtvljeno. Znači, često ne čujem često da se neki projekti realizuju, da se nešto aktivira, i to što ste vi rekli, sve je to uglavnom centralizovano tamo u kancelariji za mlade, tu u omladinskom klubu. Oni imaju isto svoju Instagram stranicu i tamo dijele sve te aktivnosti koje se nekako dešavaju u Budvi, i mislim da su oni neki najaktuelniji izvor informacija što se tiče omladinskog aktivizma i generalno aktivizam bilo kakve vrste, jer su oni u sve to na neki način upućeni. Nevladina organizacija Spiritus Movens, iako mlada organizacija, do sada je realizovala niz aktivnosti na polju omladinskog aktivizma. Organizacija Spiritus Movens je jedna relativno nova organizacija, ali u tom periodu mi smo uspjeli da realizujemo jedan značajan broj projekata. Neki od njih su projekat za seksualnu edukaciju Sex Edu, projekat Psiha u fokusu, projekat Eat for Change, i također smo bili jedan od partnera na projektu za očuvanje baštine. Mi se bavimo nekim omladinskim aktivizmom uglavnom, ali radimo i na nekim drugim projektima koji su van te sfere, van tog domena interesovanja. Nama je cilj prosto da na neki način mi poboljšamo ovu zajednicu s koje mi dolazimo, i ništa, ovim putem bih da pozovem mlade koji su zainteresovani da nam se pridruže, da učestvuju zajedno s nama na realizaciji nekih aktivnosti. Članove ove organizacije čini 15 studenata. Imamo fokus na seksualno zdravlje, imamo fokus na mentalno zdravlje. Isto mi želimo da aktiviramo mlade na bilo koji način moguće. Znači, želimo da ih dovedemo na te naše radionice, da oni u njima učestvuju, da malo svoj portfolio, isto što bi se reklo, malo prošire, da neke vještine i kompetencije oni steknu toku tih radionica. Naša mentorka Katarina Vukadinović i njena koleginica Aleksandra Marojević su nam jedna velika podrška. Oni sa nama često pomažu u realizaciji ovih projekata, bilo da je to da nam daju prostor, da nam pomažu sa promocijom, ili prosto da nam pomažu da mi realizujemo te ideje, da nam daju neke ideje za realizaciju projekata. Uvijek su tu za nas kroz svaki korak i ja sam im lično mnogo zahvalan. Glavni cilj ove nevladine organizacije je da osnaže i ohrabra mlade ljude u Budvi da postanu budući lideri u svojim zajednicama. Teoretičarka književnosti i književna kritičarka magistar Božena Jelušić osvrnula se na značaj obilježavanja novog praznika u Crnoj Gori, Njegoševog dana. Njegoš je nesumnjiva veličina ne samo u crnogorskoj, već i južnoslovenskim književnostima, istakla je naša sagovornica, koja godinama radi na približavanju njegovog lika i dijela mladima, a nada se da će i praznik doprinijeti tome. Ja bih prema svojoj profesiji, kojom sam se gotovo 40 godina bavila, u prvom redu istakla važnost približavanja Njegoša mladima.
ali ne kao bilo kakve vrste parole, ne kao bilo kakve prazne veličine koje prosto tu stoji da bismo mi to ime pomenuli i znali da je eto Njegoš veliki, nego zaista da to bude jedan kritički, kreativan pristup koji povezuje, koji mladima otvara drugačiju perspektivu na same sebe i čini ih vlasnicima sopstvene kulture. Sumirati sve što u kulturi Crne Gore postoji, što bi trebalo promijeniti, na koji način kultura može biti model pomirenja, na koji način ona može biti fino kohezivno tkivo za svako društvo, zbog čega je ona značajna za obrazovni, kao podrška obrazovnom sistemu, zbog čega je ona značajna za mentalno zdravlje građana. Sve su to aspekti koji bi, eto, u idealnom smislu trebalo da budu sadržaj Njegoševih dana, Njegoševog praznika, ta dva dana koja ćemo jel da od sada praznovati i uspostavljati jednu takvu tradiciju. Jelušić je zaključila da je obilježavanje Njegoševog dana kao državnog praznika kulture višestruko značajno, između ostalog kao vid promjene mentaliteta i vrijednosnog sistema te konzumerističkog stila i načina života. Knjiga Po etiket jednog vremena, izdanje Budvanske narodne biblioteke, bit će promovisana u srijedu 15. novembra u holu Akademije znanja sa početkom u 20 sati, najavio je za Polis njen autor Ranko Pavićević. Knjiga sadrži veliki broj eseja i kritika koji su nastajali tokom Pavićevićevog 40-godišnjeg bavljenja novinarstvom. Trudio sam se, što nije specifično za današnje novinarstvo, da sve ono što je bila nepravda, što je bilo devijantna pojava u društvu, u našim životima, što bi rekli da uprem prstom i da kažem da to nije dobro. To nisam radio samo zbog sebe, radio sam to zbog građana. Pogotovo sam uvijek bio na strani običnog čovjeka koji je bio ogrezao u nepravdama, u problemima, u zaboravima života i tako dalje. I zaista mi je danas to jako, jako draga knjiga jer se tu nalazi jedan veliki osvrt na vrijeme koje smo živjeli. On dodaje da mu je pomenuta 10 autorska knjiga posebno draga. Jer upravo se bavi tim životnim temama običnog čovjeka koji je često puta bio na margini zbivanja, zaboravljen ili ostavljen. E ja sam pokušao makar dijelom da mu pružim ruku tako da sam uticao na to da mora biti drugačije, mnogo ljepše i mnogo ljudskije. Na promociji u Budvanskoj narodnoj biblioteci o dijelu Po etikete jednog vremena govorit će predsjednik Savjeta za kulturu opštine Budva, docent dr. Predrag Zenović, kao i Stanka Stanojević u ime izdavača i organizatora, zaključuje Pavićević. Mladi budvanski bokser, član reprezentacije Crne Gore Petar Lišević, plasirao se u četvrtfinale Evropskog prvenstva do 22 godine u Budvi. On je juče bio bolji u sve tri runde borbe sa Estoncem Antonom Vinogradarevim. Za televiziju Budva najavljuje pobjedu u četvrtfinalu. Pa prvi stepenik je pređen, kao što ste rekli, u pohodu na medalju. Čeka me. Nisam mogao da ispratim Bosanca i Kosovara. Jedan od njih dvoje sljedeći moj protivnik. Pobjedit ću i njega, ako Bog da. I idemo da se borimo u Moraču 19. za zlato. Jeste li se užalio ovakvih nastupa? Jesam, u Budvi zadnji put sam boksao prije 3 godine kad sam uzeo zlato na Evropskom omladinskom prvenstvu. Nadam se da će tako uspješno biti ove godine. Drugi crnogorski predstavnik Nikola Lekić bio je juče ubjedljiv sa 5:0 protiv Daniela Kožokarija iz Moldavije. Lekića u narednoj rundi očekuje borba sa Leventeom Kišom iz Mađarske. Jeste, ovo mi je prvo veliko takmičenje i baš sam se dugo spremao za ovo. Ovo su mi bile najteže pripreme u životu. Imao sam pripreme sa reprezentacijom na Zlatibor i u Budvi isto. Ništa, slušao vas, poštovao sam taktiku moga trenera, kako smo se dogovorili sve od početka do kraja. Nisam se mnogo umorio, dao sam sve od sebe, ali nisam se mnogo umorio. Mislim da je meč bio atraktivan, da nije bilo dosadno. Idemo, vidimo se u četvrtini finala, da damo još veći maksimum, to je to. Očekuješ li medalju? To je minimum bronza što očekujem. Naravno, gađamo zlato, nećemo se zadovoljiti nikad sa bronzom i vidjet ćemo što će biti.
Crnogorski bokser Tomislav Đinović je plasirao se danas u četvrtfinale Evropskog prvenstva za mlađe seniore u Budvi, dok je Luka Gačević eliminisan u osmini finala. Mislim da ti Budva nekako donosi sreću kada ste u pitanju međunarodna takmičavanja. Evo, nakon EUBC-a, tu i Evropskog prvenstva do 22 godine prva stepenica je pređena, kao što je to slučaj i kod tvojih kolege iz reprezentacije koji su boksovali juče. Koliko si zadovoljan s tvojim izdanjem? Da li si zadovoljan svim onim što si prikazao tokom meča u ringu? Pa da, izgleda da je Budva grad koji mi donosi sreću u borbama. Zadovoljan sam kako sam odboksao. Prešao sam prvu, najteža je ova stepnica, probio sam led. Meč za medalju će me, čekat će me Portugalac. Nisam ga još gledao, pogledat ću ga posle sa svojim trenerom i vidjet ću taktiku protiv njega. Naravno bi želio bi da čestitam ovim drugim iz reprezentacije na pobjedama i na porazima, jer su i momci koji su izgubili stavili srce na ringu. Medalje sa ovog evropskog prvenstva i tom finalu koje je po prvi put u Podgorici u sportskom centru Morača nakon dugo vremena, tako veliki sportski spektakl i u tom gradu. Pa naravno, ovdje sam došao da bi uzeo zlato. Nisam došao ni za bronzo, ni za srebro, a pogotovo finale će biti u mom rodnom gradu Podgorici. I ako stignem do finala, ostavit ću definitivno srce na ringu, jer je to moj grad. Liješević u borbi za polufinale i medalju borit će se u četvrtak protiv Taulanta Jakupija sa Kosova, dok Lekića čeka borba protiv sa Leventeom Kišom iz Mađarske. U ženskoj konkurenciji sutra će na ring Bojana Gojković do 57 i Nina Radenović do 63. Gojković će boksovati sa Rebekom Doboš iz Mađarske, a Nina Radenović je protiv Gail Dacione sa Malte. Zadovoljan sam ovim što smo do sad pokazali. Imamo 3 pobjede i 2 poraza. U trenutnom stanju imamo 5 boraca koji će se već naredne mečeve boriti za osigurane medalje. Sutra prve su naše djevojke u četvrtfinalnim borbama, Bojana Gojković i Nina Radenović. Preko sutra momci, vidjeli ste danas Đinović imao veoma uzbudljiv meč protiv izuzetno neugodnog i visokog boksera iz Danske. Međutim, odlično je odboksovao, možda malo treća runda je previše otišao emocijama, ali bez obzira na to, pobjeda je čista. Juče su Liješević i Lekić bili na nivou, ali sad treba nastaviti dalje, jer svaka dalja pobjeda nam donosi medalje. Podsjećamo da je šampionat okupio 229 boksera i bokserki iz 35 država Evrope. Vrijeme sutra umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša, ponegdje pljuskovi. Uglavnom krajem dana prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Vjetar mjestimično umjeren do jak južnih smjerova. Tokom dana će oslabiti krajem dana i tokom noći mjestimično umjeren do pojačan sjeverni i sjeveroistočni, a najviša dnevna temperatura vazduha 20 stepeni. Iznad većeg dijela Evrope u srijedu se očekuje kiša na istoku i sjeveroistoku su snježica i snijeg. Na jugu će biti sunčano. Najhladnije bit će na sjeveru Skandinavije temperatura ispod minus 10, a najtoplije na Mediteranu temperatura od 20 do 25 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u srijedu oblačno sa kišom i pljuskovima. Krajem dana sa sjeverozapada razvedravanje, maksimalna temperatura od 10 do 20, na jugu Grčke do 24 stepena. U Crnoj Gori u srijedu oblačno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće slab do umjeren južni vjetar, krajem dana u skretanju na sjeveroistočni uz razvedravanje. Jutarnja temperatura od 6 do 10, na jugu do 16, maksimalna dnevna od 10 do 16, na jugu do 20 stepeni. Vjetar u jugoistočnih i južnih u popodnevnim satima ili krajem dana u pojačanju, a prema otvorenom u skretanju na jugozapadni smjer 10 do 20, mjestimično na udare od 25 do 35 čvorova.
More 2 do 3, krajem dana i tokom noći 3, ponegdje moguće 4, vidljivost 10 do 20 km. Na sjeveru u srijedu ujutro lokalno sa maglom, tokom dana malo da umjereno oblačo, u pojedinim predjelima kiše sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 4 do 13, maksimalna dnevna od 10 do 16 stepeni. U Budvi s jutra prije podne oblačo, povremeno sa slabom kišom, popodne promjenjivo oblačo, povremeno sa kišom. Duvaće slab vjetar, minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna 19 stepeni. Pogledajte kako nas vrijeme očekuje u Budvi narednih dana. U nastavku podsjećanje na teme Polisa. Novi javni oglas za ugovorno angažovanje instruktora i popisivača za popis stanovništva koji će biti sproveden od 13. novembra do 15. decembra bit će raspisan sutra, saopštili su iz Uprave za statistiku Monstat. Javna zdravstvena ustanova Dom zdravlja Budva je povodom Svjetskog dana borbe protiv dijabetesa organizovala akciju tokom koje su zainteresovani sugrađani mogli da izmjere nivo glikemije u krvi, informišu se o bolesti i mjerama prevencije. Članovi reprezentacije Crne Gore, bokseri Petar Lješević i Nikola Lekić, plasirali se u četvrtfinale Evropskog prvenstva za seniore do 22 godine koje se održava u Budvi i Podgorici. Vrijeme s jutra umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša, a ponegdje i pljuskovi, uglavnom krajem dana prestanak padavina i smanjenje oblačnosti, vjetar mjestimično umjeren do jak, najviša dnevna temperatura vazduha 20 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Polis. Hvala na pažnji i prijatno večer.